Zaštitnik građana Saša Janković smatra da ostvarivanje prava radnika u Srbiji trenutno nije na zadovoljavajućem nivou, jer se toleriše neplaćanje doprinosa zaposlenima i neisplaćivanje zarada, a ljudi pristaju da rade besplatno i u lošim uslovima u nadi da će se takva situacija promeniti. Tolerisanje neplaćanja doprinosa zaposlenima i neisplaćivanje zarada Janković ocenjuje kao ulaganje u socijalnu propast, što je ogromna društvena opasnost, kršenje zakona i obespravljivanje zaposlenih. Iako ističe da je zaštita radnika slaba, Janković dodaje da istovremeno i poslodavci opravdano ukazuju na izuzetno visoke stope doprinosa. Ruski investicioni